Dino Park će i ove godine organizovati Vaskršnji festival u vreme dečeg prolećnog raspusta. Na Vaskrs tačno u podne festival će biti otvoren i trajaće sve do 1. maja kada će biti održana i žurka humanitarnog karaktera. Zahvaljujući prijateljima iz naših hotela VIP Haza, Hotel Mona, Palisad, Buket, All Season Hotel Zlatibor, mi ćemo pripremiti jedno sjajno iznenađenje, jeste za naše sve učesnike, biće fantastične nagrade u pitanju, sva deca mogu da se prijave, biramo misicu i mistera festivala. Pravo učešće imaju sva deca od 4 do 10 godina, već imamo ozbiljan broj prijavljenih. Ideja ovogodišnjeg festivala jeste da prioritet bude talenat koji dete posjeduje i to će biti jedini kriterijum na osnovu koga će biti izabrani misica i mister. Festival počinje u 12 sati, otvorit će ga Dino klub jednom divnom horskom pesmom, nakon toga nastup Dino kluba i nakon toga defile biramo misicu i mistera Dino parka. Već drugi dan, Vaskrsa, zapravo u ponedeljak, imamo veliku dečju žurku, dolaze nam Disney junaci, Spider-Man, Patronalne šape, Duško Doguško, Maša i Medved i još mnogo njih, zaboravit ću nekog, ali u svakom slučaju svi Disney junaci, njih devetoro, bit će kod nas u Dino parku tačno u podne za Vaskrs, kada organizujemo i takmičenje u kucaju vaskršnjim jajima za decu. Tokom cijele nedelje, tačno u podne, posjetioci Dino parka imaće priliku da uživaju u prazničnom programu organizovanom samo za njih. Akcenat se stavlja na prvomajsku žurku kada će biti izvučen pobednik, odnosno porodica koja će ove godine biti nagrađena besplatnim vikendom na Zlatiboru.